2006. od ekipe Orašja. Željezničar je posljednji put kup osvojio 2003. kada su u finalu bili bolji od Leotara. Evo sada možda prilike, povratna lopta, Wagner šutira, stativa! Roskam je odlično ostavio ovu loptu za Brazilca koji pogađa stativu iz dobre pozicije. Evo reakcije šefa stručnog štaba Željezničara Amara Osima, pogledajte, odličan potez Roskama, pogledajte, vratio se, gađao suprotni ugao, onda Brazilac Šehić bio Bešlija, slobodan udarac izveo, moglo je biti opasno, ali mislim da je to bio Mešić koji je iz ove dobre pozicije glavom šutirao poprilično loše. Štoper Plavica Grbavice uvijek u ovim situacijama ide naprijed, a mislim da se u živom zidu. Bešlija! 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 Biće korner, odbranio je to Bandović. Odličan pokušaj Bešlije, 35. minuta. Postaje 0-0. Očekivali su ovdje domaći šut Zebe. Bešlija je sjajno. Zakarić! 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 1-0 vodi široki! Mateo Roskam! 60. minuta, kako je sada očajno odreagovala odbrana Željezničara. Slavljena Pecari, Široki Brijeg ima rezultat za finale Kupa Bosne i Hercegovine. Mateo Roskam, 3 gola postigao na ovom stadionu u Premier Ligi, sada ponovo strelac, onako vrlo hladnokrvno to Blaž Slišković preživljava. Gledajte koliko putuje ta lopta, pa nevjerovatno. Nevjerovatno između Šehića i ko je tu bio Mešić. Prošla je ova lopta koja nije bila snažna, koja nije bila brza. Nevjerovatno je onda praktično što je Mešić izašao. Sada greška, evo prilike, Svraka u šansi, brani Bandović. Izbačeno to samo za Višću, očajan udarac Višće. Pogriješio je, čini mi se, Renato. Upisat ćemo i ovaj detalj, 70. minuta, gledamo još jednom, Svraka se našao u velikoj prilici, potpuno sam, Bandović sjajno brani i obratite pažnju na ovu pogrešku. Višća je probao to tu prebaciti odbranu Širokog Brijega, ali slabo je to učinio, ostaje 1-0. Stanić, odličan potez Stanića, izbacuje Zakarića, sada i Marsijana. Dobra lopta u prazan prostor, evo prilike, bit će penal. Ili ne? Sada ćemo vidjeti zašto sada ide Kaplan ka svom pomoćniku. Sada ćemo vidjeti veliki pritisak tu sada, kao da se Emir Kaplan nije zapravo siguran da li je to 11-terac ili ne. Pritisak tu Bešlije, pritisak i odlično je prošao Srđan Savić, kontakt je bio više nego očigledan. Sada ćemo vidjeti šta će reći suci, bit će penal. Bit će penal. 53. minutu, evo gledamo još jednom, nema govora o ofsajdu. Obratite pažnju, sada jeste. Jeste, 11-terac tu, nema nikakve dileme. Ko je to bio sa brojem 8, Srđan Savić. Je li dobio najmanju ruku drugi, evo to pokazuje i Amar Osim, ali izgubio se malo i Semir Kaplan, kao da nije bio siguran. Tako je, drugi žuti karton, crveni za Dejana Bandovića. Izvršio je Blaž Slišković, samo jednu izmjenu, Nikola Marić će sada na gol. Ljuti se sa Zeba protiv Nikole Marića. Jedan redar je još u terenu. Evo sada će biti znak za udarac. Zeba 1-1. 90. minuta 1-1. Ovo je rezultat koji Plavica Grbavice vodi u finale Kupa. Idu to sada gosti proslaviti sa svojim navijačima. Zeba je onako rutinski pogodio za ovih 1-1 u
90. minutu, ali sada ćemo vidjeti koliko je još vremena ostalo, to samo zna Semir Kaplan. Mislim da je bila 83. minuta otprilike kada je Bandović srušio u 16-tercu Srđana Savića i sada ponovo problemi, ponovo ide tu ka delegatu utakmice. Semir Kaplan ne može na svojoj poziciji stajati njegov pomoćnik, mislim da 6 minuta još 40 sekundi će se igrati na pecari, ali evo svira kraj. Željezničar je prvi finalista Kupa Bosne i Hercegovine u ne toliko kvalitetnoj utakmici, ali na kraju ipak Željezničar zahvaljujući golu u gostima i to postignutom u 90. minutu ide u finale.